Hvaljeni Isus i Marija, draga braćo i sestre u Kristu, nalazimo se u Pompejima, u bazilici Majke Božije od Svete Krunice. Pompeji su talijansko mjesto smješteno u podnožju poznatog vulkana Vezuva, koji je u rimsko doba eruptirao i svojim pepelom cijeli grad pretvorio u zgarište, a ljude i životinje u okamenjene ostatke koji se i danas mogu vidjeti. Osim toga tragičnog događaja iz prošlosti, grad je poznat po najslavnijem svetištu Marije, kraljice Svete Krunice. Svetište je najpoznatije jer je blaženi Bartol Long, apostol Krunice i vjerni Gospin sluga iz tadašnje pustoši i bijede, uspio podići cijeli novi grad s kompleksom svetišta, domova, škola, sirotišta i drugih ustanova katoličkog karaktera. Tako su Pompeji po nebeskoj milosti postali grad uskrsnuća i života. Blaženi Bartolo Longo bio je odvjetnik. Rođen je kao katolik, prezrevši vjeru, otišao je stramputicom i angažirao se u razne paranormalne, magijske i okultne prakse. Služio je kao zaređeni spiritistički svećenik posvećen službi đavla, što mu je donijelo mnoge bolesti i strahove te razne druge muke. Služeći Sotoni, prošao je tešku depresiju i tjeskobu te borbu sa suicidnim mislima. Zamrazio je crkvu, ismijavao sakramente, ocrnjivao papu kao osobu i svećenike, sudjelujući i u masonskim ložama. U Napolju Božja providnost šalje mu svete vjernike i svećenike preko kojih je doživio oslobođenje i obraćenje. Nakon mnogih kušnji i borbi, posve se predao molitvi i širenju Svete Krunice, osnivajući molitvene zajednice i bratovštine, uvjeren da je po Gospinoj Krunici moguće sve izmoliti. Jednoga dana, dok je šetao, začuo je glas blažene Djevice Marije, koja mu je rekla: ko širi pobožnost Pompejske Krunice, bit će spašen. To je bio trenutak njegovoga obraćenja. Pompeji su bili siromašna i zapuštena sela u kojemu je vjera gotovo posve bila ugašena, poslan od Majke Božje bez novaca, s ljudskim nepovjerenjem, klevetama i ocrnjivanjem, teškim problemima sa zdravljem i u braku, zemljišnim i građanskim nevoljama, donosi do tada nepoznatu i neuglednu sliku, višestruko popravljanju koja prikazuje Majku Božju s djetetom Isusom u krilu, kako oboje pružaju krunice svetome Dominiku i svetoj Katarini Sijenskoj, koji kleče pred njima. Sliku je nazvao sredstvom ostvarenja jednog od najvećih planova Božjega milosrđa. Bartola su lažne optužbe za nemoralan život i financijske manipulacije dovele i do osude crkvenih autoriteta, što je rezultiralo i njegovim izganstvom iz Pompeja. Jedno je vrijeme živio i kao beskućnik. Naposljetku su optužbe odbačene. Težinu prezrenosti i odbačenosti što ga je nosio prikazivao je blaženoj Djevici Mariji, neprestalno moleći krunicu. Njegova tiskara je tiskala časopise u stotinama tisuća primjeraka. U 30 godina u bratovštinu koju je osnovao upisalo se preko 5 milijuna vjernika. Posljednje dijelo mu je bilo za osnivanje doma za samohrane majke i žene u životnim problemima.
Osnovao je i žensku redovničku družbu. Njegov život svjedoči da je Bogu uistinu sve moguće. Od sotoniste do gorljivog apostola Krunice Blažene Djevice Marije moguće je samo po velikoj Božjoj milosti. Umro je na glasu svetosti 5. listopada 1926. godine. Pripadao je Dominikanskom trećem redu i ondje je uzeo ime brat Rosario. Ispred nas se nalazi predivan oltar i slika Majke Božje od Svete Krunice. Inače, Pompejska devetnica sastoji se od tri cijela ružarija, a moli se 54 dana. Za redom 27 dana za molbu i 27 dana kao zahvalu. Majka Božja obećava kogod moli s povjerenjem ovu devetnicu Pompejsku da nikoga neće odbiti u njihovim molbama. Evo preporučam da i vi molite Pompejsku Krunicu i da se utječete našoj majci Mariji. Dok snimam ovaj video i evo govorim o povijesti Pompeja i kako je nastala ova predivna pobožnost, cijelim tijelom mi prolaze trnci. Hvala ti, Majko Mario, na ovoj milosti da danas sa obitelji hodočastim u ovo predivno svetište. Preporučam našoj majci Mariji sve prijatelje stranice Katolička svjedočanstva Sveta Maravillas od Isusa te YouTube kanala Salve Regina, sve vas koji ste se preporučili u naše molitve, neka Majka Marija milostivo usliši. Majko Mario, predajemo ti hrvatski narod, hrvatsku domovinu i molimo te za obraćenje grešnika kako u našoj domovini, tako i u čitavome svijetu. Na poseban način ti prikazujemo sve pastire crkve i molimo te da se oni zalutali vrate ponovo k tebi. Nalazimo se ispred sobe blaženog Bartola Longa. Ispred nas možemo vidjeti njegovu sobu i gdje on živio i boravio. Zanimljiva priča o njemu je da je bio jedan od uglednijih odvjetnika koji je vrlo dobro živio. Jednoga dana šetao je i začuo glas od Djevice Marije: tko god bude proširio krunicu, bit će spašen. Od toga dana odlučuje svoj život posvetiti Djevici Mariji i odlučuje prikupljati donacije za ovo svetište. Ovdje se nalazi ruža koju je Majka Marija darovala Padre Piju. Ovo je krunica
pape Franje koji je darovao svetištu. Nalazimo se pred kapelom blaženog Bartola Longa. Ovdje se nalaze sve zahvale onih koji su se molili našoj majci Mariji i dobili uslišanje. Izmolit ćemo deseticu krunice za sve vaše nakane. Dok budete gledali ovaj video, možete i osobno prikazati svoje nakane. Vjerujem da će majka Marija uslišati naše zajedničke prošnje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, na času smrti naše.
Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vas da i vijeke vijeka. Izmolit ćemo i zdravo kraljice na jednu posebnu nakanu. Zdravo kraljice, majko milosrđa, živote slasti i ufanje naše zdravo. K tebi vapijemo prognani sinovi Evini, k tebi uzdišemo tugujući i plačući u ovoj suznoj dolini. Svrni dakle za govornice naše, one svoje milostive oči na nas, te nam poslije ovoga progona pokaži Isusa, blagoslovljeni plod utrobe svoje, o blaga, o mila, o slatka djevice Mario. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Nalazimo se ispod relikvijara u kojem se čuva ruža koju ju je sveti Padre Pio darovao Majci Božjoj iz Pompeja. Sveti Padre Pio imao je posebnu pobožnost prema Gospi iz Pompeja, toliko da je tijekom svoga života posjetio Marijansko svetište najmanje 3 puta. U svibnju 1901. zajedno s nekim kolegama iz razreda, u studenom 1911. u pratnji oca evangeliste, poglavara samostana Venafro, a u siječnju 1917. za vrijeme dopusta iz vojničkog života, imao je naviku moliti najmanje 5 cijelih krunica svakoga dana, tako da je čak i konzumirao zrna krunice, koje je smatrao oružjem protiv napada pakla i instrumentom za spašavanje grešnika od vječne propasti. Volio je Gospu i učinio je da i ona voli njega. Rekao je jednoga dana jednom od svojih duhovnih sinova, Sotona uvijek ima za cilj uništiti ovu molitvu, ali nikada neće uspjeti. To je molitva one koje pobjeđuje sve i svakoga. Sveti Pio, kojega neki nazivaju bratom krunice, uvijek je nosio krunicu sa sobom, omotanu oko ruke, gotovo kao da ga štiti. Druge krunice je držao ispod jastuka i na noćnom ormariću. Također je molio devetnicu Gospi od Pompeja svaki dan tijekom 35 godina. Nekoliko dana prije smrti učinio je vrlo nježnu gestu prema svojoj prelijepoj majci. 19. rujna 1968. godine dobio je buket ruža u znak sjećanja na svojih 50 godina stigmi. Svojom ranjenom rukom sveti je fratar izvadio ružu iz zavežljaja i povjerio ga jednom od njegovih duhovnih sinova, Luigiju Fatu, da ga stavi pred sliku Gospe od Pompeja. Nakon 4 dana, 23. rujna, u trenutku kada je sveti Pio izdahnuo posljednji put, ta je ruža gotovo uvela. Koja je gotovo uvela, vratila se u pupoljak. Ova ruža se čuvala godinama, potom je držana u vakumu prema uputama Poljoprivrednog fakulteta Sveučilišta Federico II. U Napolju i smještena je u svetištu u obliku maloga hrama nadvišenog kupolom. Na to je
ispred svetišta Gospe od Pompeja nalaze se neke od zastava, a evo ovdje je i naša Hrvatska. Gospo od Pompeja moli za Hrvatsku i hrvatski narod.